Zaboravite sve što znate o AK-47 i M16. Ta rasprava se desetljećima već vodi na internet forumima, među ekspertima u vojsci i laicima na streljanama, a jako rijetko od toga nastane objektivna rasprava. S obzirom na to da su te puške toliko utjecajne, često se rasprave o njima vode s ideološkim, svjetonazorskim predznakom. Zapad protiv istoka, Rusija protiv Amerike, David protiv Golijata. Prikaz u filmovima i igrama te sjećanja iz Domovinskog rata dodatno otežavaju stvari. Jedna puška je precijenjeni komad iz muzeja, druga je objektivni standard. Ne može izum običnog vojnika parirati pušci obrazovanog genijalca. Jedna je jasno pouzdanija od druge. Otkrijmo hladne glave i bez predrasuda koja puška ima koja svojstva. Iako će i ovaj video, sudeći po dugoj tradiciji, razljutiti mnoge. Idemo biti bezobrazno iskreni. Pri uvođenju, jedna puška se objektivno pokazala lošijom od druge, kad je riječ o praktičnoj upotrebljivosti i borbenoj učinkovitosti. Neki čak tvrde da je ta puška ubijala vlastite vojnike. Možete li pogoditi o kojoj je pušci riječ? Vjerovali ili ne, radi se o M16. M16 se razvija krajem 50. godina, a svoju prvu veliku borbenu uporabu doživljava u Vijetnamu. To upečatljivo razdoblje u povijesti koje unatoč vojnoj nadmoći bilježi iznenadni poraz Amerikanaca protiv slabije razvijenog Vijetnama je jedan od razloga zašto je M16 dobio reputaciju nepouzdane puške, pogotovo u odnosu na AK-47, kojeg su, vidi ironije, upravo koristili vojnici Vijetnama. Neki su američki vojnici čak zamijenili svoju pušku s palim ili zarobljenim vojnicima Vijetnama. U čemu je bio problem? Nije isključivo problem same puške. Vojnicima je rečeno da se M16 sam čisti, što je naravno netočno. U kombinaciji s izmjenom punjenja streljiva koje nije bilo predviđeno za M16 i tropskom klimom Vijetnama uz visoki stupanj vlage i oborina, te nedostatak kromiranog ležišta i cijevi, za mnoge vojnike je to završilo kobno. Ovaj se dio izravno nadovezuje na prošli dio i objašnjava zašto AK-47 nije imao početne probleme kao što ih je imao M16. Razvojna filozofija tih pušaka je skroz drugačija. Naime, AK-47 je zamišljena kao jednostavna puška s lakom i brzom proizvodnjom i velikim mjernim tolerancijama. Ideja je da je toliko jednostavna da ju čak i običan ročnik uz minimalnu vojnu obuku može koristiti i održavati, kao puška naroda. Zbog velikih mjernih tolerancija, ta puška će funkcionirati čak i kad je prljava i sa streljivom upitne ili nepoznate kakvoće. Pouzdanost je uglavnom bila u prvom planu. Nasuprot tome, M16 je proizašao iz američke vojne doktrine koja je podrazumijevala višu razinu obuke, discipline i logističke potpore. Njihova razvojna filozofija se usredotoči na preciznost, kontrolu trzaja i efikasnost. Uže tolerancije i pogodnija geometrija smanjuje trzaj i s time povećaju preciznost i omogućuju puno brže ispaljenje uzastopnog hitaca. Izvor materijala, aluminija i polimera, smanjuje ukupnu težinu puške što omogućuje vojnicima nošenje većih količina streljiva. Ovakav, na performanse usmjeren pristup, međutim, pretpostavlja pravilno održavanje, čisto streljivo i redovitu logističku potporu. Uvjete u kojima se sustav pokazuje iznimno učinkovit. Dakle, ukratko, AK-47 je prilagođen ljudima s minimalnom obukom i znanjem. Narodna puška, što odgovara tadašnjoj sovjetskoj doktrini. Puška sirovina. M16 je prilagođen profesionalnim vojnicima sa dobrom obukom i logistikom s jako specijaliziranim pristupom. Puška kao precizan pribor. I po streljivu puške se odmah vidi različita razvojna filozofija, vrlo slično prošlome dijelu. 7,62 x 39
ima teže zrno i jaču kinetičku energiju na kratkim to srednjim udaljenostima, što ga čini učinkovitim u gustim terenima ili urbanom okruženju gdje je brzo onesposobljavanje cilja od posebne važnosti. Manja početna brzina metka znači izraženiji trzaj, a putanja je znatno zakrivljenija u usporedbi s manjim i bržim kalibrima, što smanjuje preciznost na većim udaljenostima, ali ga zato čini učinkovitijim u probijanju zaklona. U kontrastu, kalibar 5.56 NATO ima manju masu projektila, ali je zrno puno brže i ima stabilniju putanju, što ga čini preciznijim na većim udaljenostima i s manjim trzajem. Zbog manje mase i veće brzine, metak se pri pogodku ponaša drukčije. Više ovisi o brzini, udaljenosti i vrsti prepreke. I tu ćemo biti iskreni. Kad je riječ o modularnosti i prilagodbi, ovdje nema rasprave. Jedna platforma je jednostavno daleko ispred druge za nekoliko desetljeća. Prvi, M16 iz Vijetnama, nije imao optiku, podesive kundake, ni taktičke dodatke kakve danas poznajemo. No ključna razlika je u tome što je njegova konstrukcija od samog početka bila spremna za budućnost. Arhitektura puške omogućila je brzu zamjenu dijelova i prilagodbu bez potrebe za redizajnom cijelog sustava. Moderne AR puške tu su fleksibilnost dovele do krajnjih granica i tržište je to jasno prepoznalo. Za nijednu drugu platformu ne postoji ni približno toliki izbor dodataka, konfiguracija i prilagodbi. AK je s druge strane od početka dizajniran s potpuno drugim ciljem, pouzdanost i jednostavnost pod svaku cijenu. Moderni modeli danas imaju vodilice, nosače i optiku, ali budimo realni. Modularnost je dodana naknadno, često kao kompromis, i ne dolazi ni blizu fleksibilnosti AR-15. Čak i AK-19, koliko god bio moderan, ostaje prije svega modernizirani AK, a ne modularni sustav poput AR-15. Razlika je jasna i teško ju je ignorirati. AR je stvoren da se prilagođava. AK je stvoren da izdrži. U ovoj kategoriji pobjednik je nedvosmislen. Pouzdanost je područje u kojem je AK stekao gotovo mitski status. Velike tolerancije i jednostavna mehanika omogućuju mu da radi i kad je prljav, loše održavan ili koristi streljivo upitne kvalitete. To je izravna posljedica filozofije dizajna koja je pretpostavljala najgore uvjete i minimalnu obuku korisnika. M16, s druge strane, nudi vrhunske performanse kada se pravilno održava. U čišćim uvjetima i uz dobru logistiku, sustav je iznimno pouzdan, precizan i ugodan za korištenje. No ta pouzdanost ovisi o redovitom održavanju i pravilnoj upotrebi. U konačnici, niti jedna puška nije neuništiva, niti problematična sama po sebi. Razlika je u tome kakve uvjete njihov dizajn pretpostavlja. Рассчитывай на худшие условия. Оружие должно выжить. Assume optimal conditions and maximize performance.